Predstavnici pet opozicionih izbornih lista predali su danas osnovnom javnom tužilaštvu u Čačku krivične prijave protiv Ljiljane Stanišić, predsednice Gradske izborne komisije, i Nebojše Bežanića, načelnika Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove, zbog, kako tvrde, falsifikovanja rezultata glasanja i uništavanja dokumenata o glasanju održanom 2. juna. Navode da nije tačno da je Srpska napredna stranka u Čačku osvojila 50,25% glasova, već je, kažu, u Čačku pobedila opozicija. Kako je i najavljeno na jednoj od prethodnih konferencija, predstavnici opozicionih koalicija koje su učestvovale na lokalnim izborima započeli su podnošenje krivičnih prijava protiv pojedinaca. Osnovnom javnom tužilaštvu danas su podnete krivične prijave protiv predsednice GIK-a i načelnika Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove. Krivična prijava se odnosi na krivično delo falsifikovanje rezultata glasanja i uništavanje dokumenta o glasanju koje je sprovedeno na teritoriji grada Čačka 2. juna 2024. godine. Naime, mi kao ovlašćena lica ispred ovih izbornih lista imali smo pravo uvida i kontrole u komplet birački materijal sa 104 biračka mesta sa teritorije grada Čačka i nakon tog uvida ustanovili smo brojne nepravilnosti koje su ukazale da onaj rezultat koji je Gradska izborna komisija preliminarno objavila, a to je da SNS u Čačku ima 50,25% glasova, ne važi, već da je taj procenat nešto ispod 50%, tako da je opozicija u gradu Čačku ostvarila pobedu. Pokušali smo na sve moguće načine i preko prigovora Gradskoj izbornoj komisiji, preko žalbi koje smo podneli Višem sudu ovde u Čačku, a evo i sada podnošenje krivične prijave, da sačuvamo izbornu volju građana koji su oni slobodno iskazali na izborima koji su organizovani 2. juna 2024. godine. Simović kaže da su odlučni u nameri da odbrane izborni rezultat. Podseća da je načelnik Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove odbio da učini dostupnim stenogram sa izjavama opozicije o nepravilnostima na glasanju. Mi smo na osnovu, da kažemo, tog uputstva koje smo dobili, onako da kažem sarkastičnog uputstva, gde je Bežanić rekao trebali ste da pamtite ono što ste uvideli. Ja sam izjavio da smo mi to dobro zapamtili i da je izborni rezultat 48,32% za SNS i koaliciju oko njihove stranke, da je ruska stranka ostala ispod cenzusa i da je nevažećih listića bilo 0,98%. Tako da zbirno SNS ima manje od 50% u gradu Čačku. Prema mišljenju lidera Nove Srbije, Gradska izborna komisija je napravila čitav cirkus u Čačku. On tvrdi da je predsednica Gradske izborne komisije sama potpisivala i donosila odluke bez, kako je rekao, Gradske izborne komisije koja se nije ni sastajala. Primedbe koje su bile očigledno odbačene su. A prije vi prijavite da član biračkog odbora umro pre 2 godine i oni to odbace, a čovjek je umro. Pravnik iz opštine kaže da su mu svi iz opštine bili na sahrani. I čovek je umro i umjesto njega je poturen drugi čovek koji tamo sedi i obavlja dužnost čoveka koji je umro pre 2 godine. Vi prijavite da je umrla žena pre 12 godina, došla i glasala i potpisala se i tako dalje, Gradska izborna komisija odbaci kao neosnovana. Celu papazjaniju je napravila ruska stranka koja je dala većinski kvorum Gradskoj izbornoj komisiji. Oni su zato i ubačeni da su prošli, a nisu prošli cenzus. Krivične prijave danas su podneli predstavnici pokreta Dveri, koalicije Svi za Čačak, Čačak protiv nasilja i Novi DSS i grupe građana Probudimo Čačak. Osim ovih krivičnih prijava, opozicione koalicije podnele su već nekoliko žalbi Višem sudu. One koje su prihvaćene, vraćene su na Gradsku izbornu komisiju.